Fudbalski klub Jedinstvo iz Bačkog Petrovog sela juče na svom stadionu obeležio 105 godina postojanja kluba. Svečanost koju su crveno-beli priredili protekla je u znaku druženja, razmene iskustava, ali i takmičenja, te su tako odigrana dva meča. Prva utakmica između Fudbalskog kluba Jedinstva i Omladinaca TSC iz Bačke Topole završena je rezultatom 6:1 za goste. Danas slavimo 105. godišnicu kluba i sa ovom povodom pozvali smo naše goste iz Bačke Topole. Prvi tim igrao protiv Omladinaca Bačke Topole jednu prijateljsku revijalnu utakmicu i sad veterani igraju protiv naše goste iz Mađarske i Sederkenja, odigraće isto jednu revijalnu prijateljsku utakmicu isto sa povodom 105. godišnjice. Drugi revijalni meč odigrali su veterani fudbalskog kluba Jedinstvo protiv vršnjaka fudbalskog kluba Sederkenja iz Mađarske, koji, kako saznajemo, profesionalno igra veteranske utakmice. Nakon solidnog prvog dela meča domaćin je sustigao umor, pa su tako gosti iz Mađarske priveli utakmicu kraju u svoju korist rezultatom 6:2. Fudbalski klub Jedinstvo ove godine igra u međuopštinskoj ligi Bačka Topola, Mali Iđoš, Vrbas, Bečej, Srbobran, pa nas je sa tim u vezi interesovalo kako teku pripreme i kakva su očekivanja u klubu. Prvo sad formiramo novu ekipu prvog tima. Danas, evo, treći put smo bili zajedno na okupu, jer tek 10. septembra nam počinje prvenstvo ili 9. septembra, pa još imamo dovoljno vremena da se dobro pripremimo. Imamo mladu, perspektivnu ekipu, ja mislim za taj rang možemo da se plasira tu, da se očekuje ekipa u prvi tri ekipe. Ja mislim da imat ćemo korektnu, solidnu, mladu ekipu. Nakon fudbalskih mečeva, druženje je nastavljeno na strelištu gde su gosti uživali u nadaleko poznatom Mirka Paprikašu, te se tako proslava jubileja nastavila do popodnevnih sati. Podsećanja radi, davne 1913. godine, student medicine Imre Kiš prvu fudbalsku loptu u Bačko Petrovo selo doneo iz Segedina. Tada je okupio mladu radničku klasu i osnovao klub Terekveš, koji je od svog postojanja pretrpeo mnoštvo promjena, u koje spada i sam naziv, te se osim Terekveš klub zvao i Sport, Sokosport, DVD, Napredak, Hungarija.